Pa mi na našem master programu izučavamo mašinsko učenje, odnosno primjene mašinskog učenja u ekonomiji. Imamo određeni broj studenata koji jesu zainteresovani. Nije to neki veliki broj, ali ima ljudi koji su zainteresovani. I evo želim da istaknem recimo jedan primjer da sam sad u prethodnoj generaciji master studenata imala studenta koji je toliko to volio i toliko je učio intenzivno da je uspio da zajedno sa mnom i sa koleginicom koja se bavi istraživanjem iz mašinskog učenja objavi rad u Springerovoj monografiji. Tako da ne samo da mogu da nauče, nego mogu da čak da nauče do tog nivoa da objavljuju naučne radove. Tako da zaista možemo da se pohvalimo sa jednim uspješnim radom na našem fakultetu vezano za ovu oblast. I da kažemo da zaista postoji interesovanje i da treba da postoji interesovanje, jer kod nas, nažalost, ova oblast nije dovoljno razvijena, nije dovoljno upotrebi i treba svi da radimo na tome da malo podignemo taj nivo. I evo ovaj događaj je jedna izvanredna prilika da vidimo mnogo toga šta se u svijetu radi i koliko mi imamo prilike da to podržimo i da kod nas sprovedimo. Pa može dosta toga. Znate, vještačka inteligencija prvo može da pomogne u pripremi materijala za istraživanje, a sa druge strane može da pruži jedne vrlo efikasne metode u bilo kojoj oblasti. Evo ja se konkretno bavim u ekonomiji, ali veliki je broj primjena u medicini i u drugim oblastima života, o čemu su i danas govorili ovdje, što može doprinijeti naravno i boljem naučno-istraživačkom radu i efikasnim primjenama, poboljšanjem uslova života. Posebno ovo što su danas ovdje istakli kombinacije sa životnim naukama, life science, je jedna vrlo efikasna primjena vještačke inteligencije i vrlo korisna za istraživanje i društvo uopšte. Također u ekonomiji, eto tim čim se ja bavim, razne prediktivne metode koje nudi mašinsko učenje mogu dovesti do nekih modela koji mogu koristiti jako u napredovanju ekonomiji i ekonomskom razvoju zemalja, privrednih društava, marketinga, bilo koje druge oblasti ekonomije.